U kabinetu općinskog načelnika upriličan je prijem za učenike generacije osnovnih škola sa područja općine Gračanica. Prijemu su pored učenika prisustvovali i direktori, odnosno predstavnici škola. Načelnik je uputio čestitke učenicima i uposlenicima škola, te rekao da je ponosan na sve osnovce i pozvao ih da apliciraju na konkurs za dodjelu stipendija iz budžeta općine, gdje je predviđeno da učenici generacije po automatizmu dobivaju stipendije. Da na ovaj način pokažemo da evo i lokalna zajednica brine, dakle, za te kategorije u smislu da će nagraditi najuspješnije i ponosni smo, dakle, na ovu generaciju osnovaca i svih mjesnih zajednica i tom prilikom smo uručili zahvalnice skromne novčane naklade i praktikovat ćemo i dalje, dakle, najuspješnije učenike i srednje i osnovnih škola, pa i studente u svim uspješnim aktivnostima, ne samo kao učenike generacije ćemo podržavati materijalno, jer želimo da zaista omogućimo da nastavi sve školovanje, da postižu što bolje rezultate i da nam sutra se vrate da bi zajedno gradili ovu zajednicu. U mladosti treba dati šansu i mislim da ide evo i Gračanica i ove škole sa rezultatom, idemo dobrim putem. Predsjednik aktiva direktora osnovnih škola općine Gračanica Senad Zaketović se zahvalio načelniku na prijemu i rekao da se nada da će ovaj prijem preći u tradiciju. Ono čemu se nadamo mi svi jeste da će ovo preći u tradiciju. Da ćemo, ako Bog da, iduće godine možda za vrijeme dana opštine imati neki termin koji će postati ustaljen kada ćemo vršiti prijem ovih naših najboljih učenika. Pored ovih učenika, zaista u konkurenciji za učenika generacije, mi smo imali velik broj učenika. I ja se tačno ste rekli odlučili da baš ovi budu. Da Bog da ima njih 2-3 učenika koje možemo proglasiti, najlakše bi bilo. Međutim, kako je, tako je. Ja bih još jednom bih našim učenicima, svim koji su ovdje, da čestita, da im poželim puno sreće u budućem školovanju, puno zdravlja i da dostojno predstavljaju našu opštinu kako u srednjoj školi, tako i ako Bog da i na fakultetima. Ono što možda još možemo reći danas jeste da smo u proteklih dana vršili neku analizu rezultata koji su naši učenici postigli na kantonalnim i višim nivoima takmičenja. Zaista, naša opština, zaista, ako bi poredili sa nekim koji su puno veće od naših, izuzetne rezultate su naši učenici postigli. Dakle, u svakom smislu su predstavili našu opštinu u pravom svijetu. A dokaz je i dan opštine kada smo imali proglašenje tamo tih učenika koji su postigli izuzetne rezultate. Vidjeli ste i sami da je Bina BKC-a bila i premala da svi oni izađu gore prilikom njihovog promovisa. Direktor osnovne škole Lukavica Almedin Deveđić je istakao da je u svim školama urađeno puno i da je pored vlade kantona i raznih drugih projekata značajnu podršku pružala i općina Gračanica i gračanički privrednici. Je općina Gračanica stvarno dosta uložila infrastrukturu škola. Iz svojih nekakvih sredstava, iz budžeta direktno i preko viših nivoa vlasti. Sigurno da općina Gračanica prednjači u tome. Evo, možemo reći da je većina škola zamijenila krovove, stolariju, utoplila mokre čvorove, sigurno. I svi ti projekti najvećim dijelom su išli pored tih humanitarnih organizacija koje su škole samostalno radile i preko općine Gračanica, posebno preko Ministarstva prostornog uređenja. I sigurno za jednu veliku pohvalu i nadamo se, evo sad, kako nema učenika, kako se na odboru, evo ja načelniku kažem da će ovi projekti koji su planirani po školama s nivoa općine i više nivoa vlasti biti implementirani do 1. septembra kako bi djeca igrala se na novim poligonima, ogrijala se na nove peći i tako dalje. U ime svih prisutnih učenika zahvalila se Smajić Neira, učenica generacije osnovne škole Miričina, koja je izražavajući zahvalnost načelniku istakla da će se za ovu podršku odužiti svojim učenjem. I htjela bih da se zahvalim načelniku na ovim nagradama i mi ćemo svojim znanjima opravdati ovo. Da podsjetimo ko su učenici generacije, oni zaslužuju da se njihova imena pomenu. Učenici generacije osnovnih škola su osnovna škola Stjepan Polje, Tursunović, Džejna, osnovna škola Soko, Bešić, Ajdin, osnovna škola Đakule, Selimović, Zerina, osnovna škola Dovarovci, Džafić, Dženita, osnovna škola Miričina, Smajić, Neira, osnovna škola Gornja Orahovica, Dobrinjić, Belma, osnovna škola Malešići, Mešić, Almedin, osnovna škola
škola Orahovica, Hatemić Ajla i osnovna škola Lukavica, Hožić Belma. Za učenike generacije druge osnovne škole, osnovne škole Hasan Kikić i muzičke škole, pohvale i nagrade su uručene na maturskim večerima ovih škola.